Na osnovu utvrđenog plana javnih nabavke za ovu godinu predviđena je i realizacija javne nabavke usluge vršenja dezinsekcije na području grada Bijeljina. Potvrđeno nam je u Gradskom odjeljenju za privredu. Ovih dana je izabran najpovoljniji ponuđač za obavljanje posla koji je vrijedan 300.000 maraka bez PDV-a. Javna nabavka je raspisana i provedena na vrijeme, te je izabran ponuđač koji ispunjava sve uslove predviđene tenderskom dokumentacijom. Radi se o preduzeću DO Ekozaštita iz Bijeljine koja je i prethodne godine obavljala ove usluge i za ovu javnu nabavku za 2019. godinu predviđena su sredstva u maksimalnom iznosu do 300.000 konvertibilnih maraka bez PDV-a. Moram istaći da se ovdje radi o javnoj nabavci sa okvirnim sporazumom za 2019., 2020. i 2021. godinu, a to znači da kako ove, tako i naredne dvije godine neće biti problema sa vremenom, sa prolongiranjem vremena izvođenja ove javne nabavke, jer već je izvođač izabran, tako da će pojedinačnim ugovorom definisati se tačno termin kretanja, odnosno uvođenja izvođača u taj posao. Nema ove godine kašnjenja u realizaciji ove javne nabavke, pa će i aktivnosti na tretiranju larvicidnih formi komaraca u Semberiji početi na vrijeme, kada se za taj posao budu stekli svi neophodni uslovi, odnosno kada to dozvole vremenske prilike. Ovom javnom nagavom trebalo bi da se riješi problem u naredne tri godine, da ne dolazimo u tu situaciju da eventualne žalbe ospore izvođenje ove javne nabavke, odnosno trebalo bi doći u situaciju da građani nemaju problema sa komarcima u toku ljetnih mjeseci. Kada je riječ o deratizaciji koju je prema ocjeni struke neophodno obaviti dva puta godišnje, i to na proljeće i tokom jeseni, u resornom odjeljenju kažu da je ove godine planom javnih nabavki predviđeno obavljanje i ovog posla na području grada. Ta javna nabavka je raspisana i ušlo se u realizaciju te javne nabavke u smislu izbora najpovoljnijeg ponuđača, međutim ona za sada stoji jer su već uložene žalbe. Za uslugu javne nabavke koja se tiče obavljanja deratizacije predviđen je za ovu godinu iznos od 59.000 maraka bez PDV-a.